sad sami imena kojih zaista onako ponestaje traga. A sada sljedeća borba, 56 kg, crveni ugao Razai Ali, Švedska. Plavi ugao Ljaman Tasin, Makedonija. Sudija u ringu Latif Demoli. Next.
E ovo je zaista za jedan veliki aplauz, sjajan sportski gest, dakle, junački i penalti, sjajno, dakle, pobjednik je Ljama Tasin iz Makedonije.